Prodaja mesa je opala u odnosu na prethodnu godinu. U mesari Matijević kažu da je to za sada osetan, ali umeren pad, kao i da u narednim mesecima očekuju poboljšanje s obzirom na to da predstoje verski praznici. Pa u narednom periodu, s obzirom na situaciju trenutno koja se nalazi, nadamo se da će biti nešto više, ali s tim da samo u okviru porodice, da će biti slavlja, nadamo se da će malo veća biti prodaja. Matijević mesara redovno ima akcije kako bi građanima meso bilo što pristupačnije. Vikendom su akcije uglavnom na više proizvoda, dok je radnim danima snižena cena uglavnom dva proizvoda. Trenutno imamo na akciji krmenadlu i vrat. Kilogram je 329 krmenadle, vrat je 399. Za praznike, vjerske praznike, imat ćemo prasetinu i jagnjetinu na akciji. Iz mesare kažu da su mušterije najzainteresovanije upravo za proizvode koji su na akciji, te da će u prazničnom periodu imati dugoročnije sniženje na meso i mesne prerađevine.